Koji su to simptomi koji ukazuju da postoji neko oboljenje i naravno kako se postavlja dijagnoza, to uvek svako pita. Da li je to nešto bolno ili nije? Najčešće zbog čega se pacijent javlja jeste bol. A na osnovu kliničkog pregleda i procene samog lekara prilikom pregleda upućujemo pacijenta na, kao što sam rekla, na dodatna dijagnostička ispitivanja koja podrazumevaju laboratorijske analize, zatim rengen, magnetna rezonanca, kompjuterizowana tomografija, da bismo postavili određenu dijagnozu, ali sve zavisi od tog prvog kliničkog pregleda, simptoma samog bolesnika, jer simptomi mnogo toga i pregled ukazuju i navode na to u kom smeru ćemo postavljati dijagnozu. Šta podrazumeva pravilna fizička aktivnost? Fizička aktivnost, znači redovna fizička aktivnost, određene vrste učestalosti i intenziteta ima veliki značaj u prevenciji, lečenju i rehabilitaciji svih oboljenja iz oblasti medicine. Nažalost, kod nas se prevenciji pridaje veoma mali značaj, makar smo mi tako došli do zaključka u institutu, što je veoma bitno jer fizička aktivnost ima povoljan efekat na sve organe u našem organizmu. Ako se redovno bavimo fizičkom aktivnošću, jačamo mišiće i time kosti dobijaju dovoljan podsticaj da se ponovo formiraju, što je veoma bitno kod osteoporoze, recimo. Fizička aktivnost ima povoljan uticaj na nervni sistem, jer u momentu kad počinjemo sa fizičkom aktivnošću, dolazi do otpuštanja hormona endorfina koji se popularno naziva hormonom sreće. Znači, ukoliko se redovno bavimo fizičkom aktivnošću, svi organi u našem organizmu će bolje funkcionisati i bit će manje oboljenja.